ulicama Gradačca utrkivati najmlađi Gradačani, učenici gradačačkih osnovnih i srednjih škola, sportisti, rekreativci. Zahvaljujem se svim učesnicima, zahvaljujem se kolegama, pedagozima koji su angažovali da ova trka nakon 4 godine ponovo bude ovdje u našem gradu. Vratili smo se kraljici sporta, atletici. Danas učestvuje, što se tiče osnovaca i srednjih škola, oko 600 takmičara. As Amir Durgutović, molim za njega veliki aplauz. I jedan, ali vrijedan rekreativac, Fahrudin Prljača, startni broj 18. Amir Durgutović, pobjednik trke veterana. Nije iznevjerio tradiciju, a evo jedne lijepe geste. Pomažemo Amir Durgutović da istrči ovu utrku do kraja. Utrka seniora je počela, sa njima trči i seniorka Rahima Zukić. Ona će trčati 3 kruga, senior takmičar, kreće i juniori. Od starta do cilja, Junuzović Osman, startni broj 28, prvo mjesto. Drugo mjesto, Isanović Samir, gimnazija Mustafa Novalić. I najbrži utrci srednjoškolaca na 1000 metara, Čolić Ademir, gimnazija Mustafa Novalić.